Današnje takmičenje u streljaštvu za osobe sa invaliditetom druga je velika manifestacija koju je od početka godine organizovalo Paraćinsko udruženje paraplegičara i kvadriplegičara. Imamo oko 60 takmičara, pristižu prema daljini gradova, već je Niš, Smederevo i ostali gradovi koji su bliži tu obavili svoj dodatak, tako da očekujemo i sve ostale. Ovakve manifestacije zahtevaju znatna finansijska sredstva koja udruženja osoba sa invaliditetom teško obezbeđuju. Recite mi, ko finansira u stvari ovo takmičenje? Pa uglavnom Ministarstvo za rad, socijalnu politiku i lokalna samouprava. Svaki godine sve teže što se toga tiče, ali eto uspevamo. Jedno od najaktivnijih i veoma uspešnih udruženja kada je streljaštvo u pitanju jeste udruženje iz Smedereva. Ono odlično sarađuje sa Paraćinskim udruženjem, a o značaju ovakvih takmičenja predstavnik tog udruženja Duško Savić kaže. Kroz ovakav vid aktivnosti najlakše i najbrže se resocijalizuju osobe sa invaliditetom, znači vraćaju se ponovo u jedan zdrav i normalan život, povećavaju svoj kvalitet života i jednostavno dobijaju jednu satisfakciju i veliko zadovoljstvo. A da u toku takmičenja sve protekne u redu, između ostalih stara se i selektor streljačke reprezentacije osoba sa invaliditetom, Beograđanin Nenad Pajić. Četvrto kolo lige osoba sa invaliditetom Srbije u nacionalnom programu gađanju serijskom vazdušnom puškom, ekipno i pojedinačno. Liga kao takva se sprovodi već 9 godina u Srbiji i ovo takmičenje ima značaj pre svega sa aspekta masovnosti, sa aspekta pojavljivanja novih strelaca i sa aspekta znači pobede, tradicije s klubova koji se, odnosno udruženja osoba s invaliditetom koji se takmiče u svemu ovome. Pajić kaže da uprkos malom strelištu već treću godinu takmičari dolaze u Paraćin. Jako je dobro organizovano, problem nama predstavlja, rekao sam i prošle godine, kapacitet ove streljane, ona je mala za naše potrebe ovde jer imamo stvarno masovan odziv takmičara, malo je mesta, to je problem i grada ovde i mesta i ovoga kluba ovde, ali samim domaćinstvom, angažovanjem udruženja paraplegičara, odnosno ljudi, osoblja ovde ove streljane koji su veoma ljubazni i vrlo, vrlo profesionalno rade svoj posao, mi smo veoma zadovoljni, pa onda bez obzira što nemamo adekvatne uslove u samoj streljani, mi dolazimo redovno svake godine. A streljaštvo postaje sve omiljeniji sport među osobama sa invaliditetom i one ga sve ozbiljnije treniraju. Kada smo krenuli, bilo je jako mali broj ljudi, nekih 20-ak ljudi koji su se bavili ovim. Sada imamo na svakom takmičenju do 60 takmičara, što brojčano možda i nije neki napredak, da kažemo, moglo bi biti i više, ali kad se pogledaju rezultati koji su postizani pre izvesnog vremena i rezultati, sada očigledno je da se ozbiljno trenira u svakom gradu koji učestvuje u ovom takmičenju. Takmičenje je počelo u 8 sati i završeno je u 15, a posle toga su u prostorijama udruženja paraplegičara i kvadriplegičara u mesnoj zajednici Gloždak podeljeni pehari i medalje najuspešnijima.